Međus islamske zajednice Sanski most prije više godina je pokrenuo jednu inicijativu za izgradnju modernog bakovskog tržnog centra koji bi poprilično stabilizovao finansijsku situaciju u Međlisu, ali sigurno doprinio dobrobit šire društvene zajednice. Mi smo ovdje na ovom lokalitetu gdje se nalazi danas gradska Sanska pijaca nanijetli izgraditi jedan veliki vakufski tržni centar, moderni savremeni tržni centar koji bi imao 9.500 kvadrata korisnog prostora i to će biti svojevrsna atrakcija i za Sanski most, ali siguran sam i za čitav Unsko-Sanski kanton. Do sada smo odradili kompletnu projektnu dokumentaciju i u narednim mjesecima mi se nadamo da ćemo krenuti sa samim radovima na ovome centru. Danas smo razgovarali sa našim premijerom, sa ministrom privrede u vladi Unsko-Sanskog kantona i oni su naravno iskazali da će podržati ovaj hajirli projekat za Sanski most i opet kažem za čitav Unsko-Sanski kanton. Mi smo se danas upoznali sa predstavnicima Međlisa i glavnim imamom u Sanskom mostu u jednom ozbiljnom i velikom projektu izgradnje vakufskog tržnog centra vrijednosti 5 miliona maraka. U cijelosti će investicije biti od direkcije Vakufa Republike Turske. Ono što znamo jeste da će i Međlis imati svoje određene troškove. U tom dijelu Ministarstvo privrede će izaći u susret Međlisu da može završiti kompletnu projektnu dokumentaciju. I ono što već znamo jeste da je dobivena građevinska dozvola, da su plaćeni svi računi oko rente i komunalija, tako da ovaj projekat je konkretan i bit će riješen u nekih 12 mjeseci od počinjanja radova. Najviše riječi je bilo u ovome vakufskom tržnom centru koji će se graditi ovdje, gdje su donatori, znači iz Turske Republike, vrijednosti 5 miliona. Ovdje je potrebna su određena financijska sredstva gdje je Ministarstvo privrede iznašlo ista, znači da se doprojektuje određeni dio, tako da ćemo se i mi ugraditi u tom dijelu.